povezano sa spektrom poremećaja tipa autizma. Koncentracija aluminijuma u moždanom tkivu autističnih osoba je izuzetno velika. Rad iz 2018. godine, Journal of Trace Elements in Medicine and Biology, Impact Factor, faktor uticaja 2,895. Aluminijum u moždanom tkivu, drugi rad, aluminijum u moždanom tkivu osoba sa multiplom sklerozom. Uloga aluminijuma u neurodegeneraciji kod multiple skleroze. Rad iz 2018. International Journal of Environmental Research and Public Health, impact factor, faktor uticaja 2,4. Aluminijum u moždanom tkivu osoba sa familijarnom Alzheimerovom bolešću. Rad iz 2017. Da vas sad dalje ne gnjavim, šta kažu naučni radovi koliko traje zaštita nakon vakcinacije? Rad se zove smanjenje majčinih antitela protiv morbila, mumsa, rubeole, varičele u zajednicama sa različitom pokrivenošću vakcinacijom. Zaključak rada, deca majke vakcinisani protiv malih boginja i verovatno rubeole imaju manju koncentraciju majčinih antitela u ranom uzrastu u odnosu na decu majki u regionima koje se protive vakcinaciji. Ovo povećava rizik transmisije bolesti u visoko vakcinisanoj populaciji. Rad iz 2013. The Journal of Infectious Diseases, impact factor 4,7, Oxford Academic izdavač. A struka u Srbiji krivi nevakcinisanu decu za epidemiju. E sada vidimo šta kažu naša struka i struka u okruženju. Da li je struka jednoglasna kako oni kažu i oko čega je jednoglasna? Pročitaću vam odgovor Hrvatskog liječničkog zbora profesoru doktoru Željku Poljaku, kolegi imunologu iz Republike Hrvatske. Citiram, u sredu 4. siječnja 2012. održan je sastanak povjerenstva za medicinsku etiku i deontologiju Hrvatskog liječničkog zbora. Na sastanku smo razmatrali vaš podnesak i jednoglasno odlučili odgovoriti vam sljedeće. Prisilno cijepljenje protiv zaraznih bolesti nije u skladu sa liječničkom etikom. Liječnik ima pravo odbiti prisilno cijepljenje pozivajući se na priziv savjesti. To je ovo o čemu vam je pričao Milivoje. Šta kaže Ustav, zakoni, međunarodne deklaracije i lekarska zakletva? Ustav Republike Srbije, član 24. Ljudski život je neprikosnoven. Član 25. Fizički i psihički integritet je nepovrediv. Niko ne može biti izložen mučenju, nečovečnom ili ponižavajućem postupanju ili kažnjavanju, niti podvrgnut medicinskim ili naučnim ogledima bez svog slobodno datog pristanka. Član 68. Svako ima pravo na zaštitu svog fizičkog i psihičkog zdravlja. Član 71. Svako ima pravo na obrazovanje, osnovno obrazovanje je obavezno i besplatno, a srednje obrazovanje je besplatno. To je na konto ovoga što ne dozvoljavaju, odnosno što dele zdravu decu na vakcinisane i nevakcinisane i uslovljavaju upis i boravak u školama i vrtićima. Šta kaže zakon Republike Srbije? Zakon o pravima pacijenta, član 12, stav 1. Pacijent ima pravo na slobodan izbor doktora medicine, odnosno doktora stomatologije, zdravstvene ustanove, kao i slobodan izbor predloženih medicinskih mera u skladu sa zakonom koji se uređuje oblast zdravstvene zaštite i zakonom kojim se uređuje oblast zdravstvenog osiguranja. Član 15, stav 1. Istog zakona, pacijent ima pravo da slobodno odlučuje o svemu što se tiče njegovog života i zdravlja, osim u slučajevima kada to direktno ugrožava život i zdravlje drugih lica. Bez pristanka pacijenta ne sme se, po pravilu, nad njim preduzeti nikakva medicinska mera. Član 19, stav 1 istog zakona.
Ako je pacijent dete ili je lišen poslovne sposobnosti, medicinska mera može se preduzeti uz pristanak njegovog zakonskog zastupnika koji je prethodno obavešten u smislu člana 11 ovog zakona. Pravo na privatnost i poverljivost. Član 14 stav 1 ovog zakona kaže: pacijent ima pravo na poverljivost svih ličnih informacija koje je saopštio nadležnom zdravstvenom radniku, odnosno zdravstvenom saradniku, uključujući i one koje se odnose na stanje njegovog zdravlja i potencijalne dijagnostičke i terapijske procedure, kao i pravo na zaštitu svoje privatnosti tokom sprovođenja dijagnostičkih ispitivanja i lečenja u celini. Pa kako onda može da se traži uvid vakcinalni karton? To je ličan podatak i to je kršenje ovog člana. Dobio sam poruku od zvaničnog računa 1200. Naravno, ja vam ovo samo navodim da vidimo šta kažu činjenice, šta kaže Ustav, zakon, međunarodne deklaracije, a onda da vidimo šta kaže naša struka, da li je struka jednoglasna i u čemu je jednoglasna. Stav 14, odnosno pardon, član 14 stav 2 istog zakona kaže: zabranjeno je da se nadležni zdravstveni radnik, odnosno zdravstveni saradnik, zabranjeno je da nadležni zdravstveni radnik, odnosno zdravstveni saradnik saopšti drugim licima lične informacije iz stava 1 ovog člana. Međunarodne deklaracije. Posle Drugog svetskog rata, zbog učinjenih naučnih i medicinskih eksperimenata nad ljudima bez njihovog pristanka, izglasan je Nirnberški kodeks koji kaže da je dobrovoljni pristanak pojedinca apsolutno obavezan. 2005. UNESCO, Organizacija Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu, donosi univerzalnu deklaraciju o bioetici i ljudskim pravima na osnovu konsenzusa 193 države čija je Republika Srbija potpisnik. Član 3 stav 1. Ljudsko dostojanstvo, ljudska prava i osnovne slobode moraju se u potpunosti poštovati. Član 2. Interes i blagostanje pojedinca trebaju da imaju prioritet nad isključivim interesom nauke i društva. Član 6 stav 1. Svaka preventivna dijagnostička i terapeutska medicinska intervencija može se obavljati samo uz prethodni, slobodni i informisani pristanak dotične osobe na osnovu odgovarajućih informacija. Sada ćemo videti da li ćete vi dobiti odgovarajuće informacije. Naučna istraživanja treba da se obavljaju samo uz prethodni, slobodni, eksplicitni i informisani pristanak dotične osobe. I stav 3. Ni u kom slučaju kolektivni sporazum zajednice ili pristanak vođe zajednice ili drugi autoritet ne mogu zameniti informisani pristanak pojedinca. Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, kojim je propisana obavezna vakcinacija, nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije, Zakonom o pravima pacijenta i Univerzalnom deklaracijom o bioetici i ljudskim pravima UNESCO-a. Hijerarhija domaćih i međunarodnih opštih pravnih akata regulisana je članom 194 stav 5 Ustava Republike Srbije. Zakoni koji kaže: zakoni i drugi opšti akti doneti u Republici Srbiji ne smeju biti u suprotnosti sa potvrđenim međunarodnim ugovorima i opšte prihvaćenim pravilima međunarodnog prava. Lekarska zakletva. Hipokratova zakletva pre 2500 godina: propisivaću lečenje na dobrobit svojih pacijenata u skladu sa svojim sposobnostima i rasuđivanjem i nikada nikome neću naneti zlo. Skraćeno, primum non nocere, prvo ne naškoditi, princip predostrožnosti u medicini, gde se jasno stavlja interes individualnog pacijenta iznad interesa kolektiva. Lekarska zakletva je modifikovana Hipokratova i propisana je Ženevskom deklaracijom Svetska zdravstvena organizacija 1948. godine i glasi: u času kada stupa među članove lekarske profesije, svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnu zahvalnost i poštovanje.
Svoj poziv ću obavljati savesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti zdravlje mog bolesnika. Poštovaću tajne onoga ko mi se poveri. Održavaću svim svojim silama čast i plemenite tradicije lekarskog zvanja. Moje kolege će mi biti braća. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene uticati nikakvi obziri, vera, nacionalnost, rasa, politička ili klasna pripadnost. Apsolutno ću poštovati ljudski život od samog početka. I po pretnjom smrti neću popustiti da se... pod pretnjom neću popustiti da se iskoriste moja medicinska znanja suprotna zakonima humanosti. A dobro, može da se doda. Ovo obećavam svečano, slobodno pozivajući se na svoju čast. Šta kaže naša struka? Ja ih neću imenovati ko je ovo govorio, ali možete lako da proverite. Aktivna imunizacija ili vakcinacija su najveće otkriće u istoriji humane medicine. Nešto što je spasilo najveći broj ljudskih života. 100 miliona! Španska groznica! Da je imunoprofilaksa neosporno najveća tekovina i najveće otkriće u istoriji medicine. Možda su vakcine najveća medicinska tekovina i spasle veliki broj života, ali ono što struka zna, ali ne govori, je da sve vakcine kao i svaki drugi medicinski postupak u svim dozama za sve ljude nisu bezbedne. Naša struka, 16. 19. 20. 21. sednica Odbora za zdravlje i porodicu 2015. To sve imate javno na sajtu Skupštine. Predsednik Skupštinskog odbora, neću imenovati, samo ću citirati. Odbor je mišljenja da bi u objašnjenju pojedinih izraza u zakonu u delu osnovne odredbe trebalo definisati pojam imunizacije. Sada ćete videti zašto je to rečeno. Lekar, profesor, član Srpske napredne stranke, da smo i tu na neki način neke administrativno-pravne propuste napravili, dali smo jednu širinu tumačenja, gde svaki pacijent ima mogućnost da se pismeno izjasni oko svake invazivne procedure, a vakcinisanja je jedna od tih, znači morat ćemo to malo striktnije da definišemo. A šta konkretno planirate striktnije da definišete? Drugi član, doktor, poslanik Srpske napredne stranke, ono što je problem, citiram, to je član 16 gde advokati pozivaju na drugi stav člana 16 prilikom ustanovljavanja krivice lekara koji se bave imunizacijom. Član 16 stav 2 kaže: za preduzimanje predložene invazivne diagnostičke i terapijske medicinske mere neophodan je pismeni pristanak pacijenta, odnosno njegovog zakonskog zastupnika. E zato smo mi ovde stavili, znači da razjasnimo i to, da imunizacija, odnosno vakcinacija, nije invazivna dijagnostička i terapijska medicinska mera, nego preventivna. Sad, moje pitanje za sve vas je, ima li ovo veze sa strukom ili sa politikom? I možda još bitnije pitanje, ko ovde obmanjuje javnost? Bivši direktor Lekarske komore Srbije. Ne postoje jasni naučni dokazi da postoji bilo kakva veza između vakcinisanja i nekih teških stanja koja se dovode u vezu sa istim. Osim svih ovih koje smo na početku pomenuli, a verujte mi, to je mali deo. Lekarska komora Srbije je još početkom prošle godine zauzela jasan stav koji je iznela u javnost i zastupali smo ga u Skupštinskom odboru za zdravlje i porodicu.
da smo tu da praktično sankcionišemo sve one koji se tokom bavljenja svojom profesijom bave antivakcinacijskim lobiranjem. S obzirom da smatramo da je to deo kršenja etičkog kodeksa i da podleže disciplinskim procesima i pred etičkim odborom i pred sudom časti. Ko ovde lobira i za koga? Ko krši etički kodeks i ko manipuliše zakonom i menja definicije i ko treba da bude sankcionisan? Da ponovim da se Hrvatski liječnički zbor jednoglasno izjasnio da obavezna vakcinacija nije u skladu sa lekarskom etikom. Sledeći profesor kaže, dakle, moramo sankcionisati, moramo kanalisati sredstva javnog informisanja koja imaju veliku moć. Mogu vam reći, to su odlično uradili, ali, nažalost, istina ne može da se sakrije. Profesor drugi, i pravo roditelja da u njegovo ime ili zastupnika i tako dalje, sami ulazimo u neku nepotrebnu demokratičnost. Je li lekarska struka ta koja određuje šta je demokratija? Nastavljam citat, u stvari koje će nas kasnije koštati jako mnogo. Tu je na nama da takve stvari u hodu ispravimo. Lekare koji to podržavaju i koji se tome pridružuju trebalo bi kroz tela komore na druge načine podsjetiti da su u obavezi da poštuju zakonske regulative, a lične stavove da zadrže za sebe i da ih ne prezentuju javnosti. Da li je ova izjava u skladu sa medicinskom etikom i zakletvom koju ovaj profesor položio i lekar, da ne pitam da li je u skladu sa zakonom? Poštovani kolega, poštuje se isključivo dobar zakon, a ne loš. Drugi profesor, dosta smo mi toga prepustili demokratski. Treći profesor, ako nemate licencu lekarske komore, znači onda vas udara ovaj član zakona i krivično morate da odgovarate ako zbunjujete javnost. A ako imate licencu lekarske komore, a delujete protiv struke, protiv stavova koje zakon reguliše, opet ste pod udarom krivičnog zakona. Ja mislim da moramo malo, pored edukacije, pored kampanje u medijima, da određene ljude koji sistematski višegodišnje uzbuđuju građane Srbije, a jasno se zna ko su ti ljudi, da će morati da snose konsekvence za takav jedan rad. Ko ovde govori protiv činjenica? Nije zakon koga donose ljudi apsolutan i nepogrešiv. Evo, trudit ću se da skratim. Da se borimo protiv takvih mišljenja i zaista je krajnje vreme da se svi što više uključimo u ovu akciju. Hajde da tražimo odgovornost tih lekara koji tako rade. Kakvu odgovornost tražite? Doktorka Jovana Stojković i ja nikada nismo pozivali ljudi da se ne vakcinišu. Mi se zalazimo za slobodu izbora i za informisani pristanak. Čija je odgovornost nakon oštećenja nastalih po primanju vakcine? Na upit zvanični dokument Batuta navodi da nemaju informacije ko pred zakonom garantuje bezbednost i efikasnost vakcina i ko je odgovoran za neželjena dejstva. Čiji interesi se ovde zastupaju? Da skratim dalje, samo ću još citirati bivšeg direktora Lekarske komore Srbije. Takođe, želim da vas obavestim da je Lekarska komora spremna da u okviru svojih ovlašćenja koja je od vlade dobila, a to je u okviru sudova časti i etičkog odbora i etičkog komiteta, preduzme sve ono što je zakonski dozvoljeno, a na osnovu stručnog mišljenja relevantnih faktora, znači da se preduzmu disciplinske mere protiv članova Lekarske komore Srbije koji imaju licencu važeću, a rade protiv interesa zdravlja nacije, promovišući antivakcinacijsku kampanju. Zar Lekarska komora Srbije ne treba da bude nezavisna od vlade, a ne instrument vlade, to jest administracije? Recite nam danas, da li je politika obavezne vakcinacije u skladu sa medicinskom etikom? Inače, i to je pitanje upućeno Lekarskoj komori na kojoj nije dobijen odgovor. I ovog lekara sam ostavio za kraj i pazite šta je on rekao. Malo mi je nejasno, gospodin, neću ga imenovati, je rekao da je obuhvat vakcinacije bio zadnjih godina 90-95%, a da sada imamo epidemiju morbila. Malo mi je čudno, ako su svi unazad vakcinisani, odakle sada epidemija morbila?
Na tom odgovara predsednik skupštinskog odbora. Zahvaljujem kolegi, neću ga imenovati, i zahvaljujem na iznetom mišljenju koje apsolutno ne odgovara toku koji sam bila planirala da zaključim. I na kraju izjava ministra zdravlja koji kaže: ono od čega mi nećemo da odustanemo su činjenice, to je struka. Mislim da mi ne možemo ni da se spuštamo na neki nivo koji jednostavno ovde više puta rečeno sistem ne prepoznaje. I evo ga odgovor ko je struka. Struka su doktori koji rade isključivo za interes sistema, a ne građana, a za koga lobira taj sistem. I na kraju dolazimo do odgovora na pitanje da li smo mi ovde i vi svi tu antivakcinalni lobisti i da li uopšte postoje antivakcinalni lobisti ili neki drugi lobisti. Po mom mišljenju najskandaloznija izjava, neću ga imenovati, možda ćete prepoznati: neka mi pedijatar potpiše. Šta ima pedijatar da potpisuje? Vakcinacija je obavezna, on je čovek službenik koji sprovodi zakon. Ne, dragi profesore, pedijatar nije službenik koji sprovodi zakon, a posebno ne protivustavni zakon, zakon koji je u koliziji sa drugim zakonima Republike Srbije i međunarodnim deklaracijama. Kojih zakona se treba držati? Dobrih zakona. Loših zakona se ne treba držati, nego se protiv njih mora boriti. Od 1986. godine vlada SED-a isplatila 4 milijarde i 200 miliona dolara programu za kompenzaciju povreda od vakcina. Ono što je zanimljivo je da su farmaceutske kuće oslobođene odgovornosti i da odštetu plaćaju građani država, odnosno poreski obveznici, to ste vi i ja. Naša struka kaže da su vakcine bezbedne i očigledno neće isplaćivati ništa, jer uvidom u zvanični odgovor Batuta nemaju informacije ko pred zakonom garantuje bezbednost i efikasnost i ko je odgovoran za neželjena dejstva nakon vakcinacije. Ali će zato vrlo rado da nas obavežu da vakcinu moramo da primimo. Vi sami proverite koliko farmaceutska industrija zarađuje na vakcinama i koliko planiraju novih da uvedu. Nažalost, kada su vakcine u pitanju, lekari ne leče po principu medicine zasnovane na dokazima, već po principu medicine zasnovane na autoritetu. Ali argument ljudskog autoriteta nije naučno validan. Lekar ima moralnu i profesionalnu obavezu da govori istinu, čak i da ne postoji lekarska zakletva. I na kraju reći ću vam u čemu je struka saglasna, da su svi lekari sada ovde, jedni koji govore za, jedni koji govore protiv, oko ovoga bi morali da budu saglasni. Niko ne može da garantuje efikasnost vakcinacije. Niko ne može da garantuje bezbednost vakcinacije. Svi mogu da se slože da vakcinacija ima neželjene efekte kao i svaka druga invazivna medicinska procedura, da obavezna vakcinacija nije u skladu sa lekarskom etikom i da lekar može da odbije prisilno vakcinisanje pozivajući se na prigovor savesti. Eto, jedino u tome struka može da bude saglasna. Dakle, lekar-pedijatar nije samo službenik koji sprovodi zakon, već svoje znanje i veštine koristi isključivo za dobrobit pacijenata, pozivajući se na svoju savest. Obavezivanje na vakcinaciju pod pretpostavkom da vakcine deluju isto na svakoga i da su bezbedne, ignoriše činjenicu da će velika manjina biti ozbiljno povređena ili će umreti. Upravo iz ovog razloga obavezna vakcinacija nije u skladu sa medicinskom etikom, čiji je osnovni princip prvo ne naškoditi. Na zvanično upućeno pitanje Lekarskoj komori Srbije da li je obavezna vakcinacija u skladu sa medicinskom etikom, nije dobijen odgovor. Obavezna vakcinacija krši ljudska prava i prava pacijenata koja su garantovana Ustavom i zakonima Republike Srbije i svetskim pravnim poveljama.
Vakcinacija kao invazivna, preventivna medicinska procedura koja se primenjuje kod zdrave dece može ostati samo na nivou preporuke uz kompletnu informisanost roditelja o potencijalnoj dobrobiti, komplikacijama i rizicima kako prihvatanja, tako i odbijanja iste. Roditelji su odgovorni za svoju decu, sve proveravajte, držite se onoga što je dobro. Živi bili!